Osnovna škola Dušan Radović počela je sa radom 1964. godine pod nazivom Osnovna škola 29. novembar. Nakon promene naziva, dan škole ostao isti, datum rođenja Dušana Radovića. Škola koja danas broji 653 učenika proslavlja 53 godine postojanja i rada. Za učenike je organizovan tematski dan posvećen Dušanu Radoviću kao i nagradni temat. Aktivnosti se nastavljaju i narednih dana. U sredu imamo prijem penzionera u 10 časova, a kao što sam već rekla, u 18 časova je književno veče koje će se održati u našoj biblioteci, i to novoj biblioteci. To će takođe biti promocija biblioteke. Mi smo je uredili ove godine, zahvaljujući sredstvima iz gradske uprave, konkurisali smo na LPA projekat, i sa još nekim dodatnim sredstvima, i bit će to prilika takođe da pokažemo gradu i kakvu smo biblioteku sada napravili. Biblioteka je takođe sada prostor gde učenici mogu da uđu, da uče, da pročitaju, zapišu nešto, opremljena računarom. Svečana akademija povodom Dana škole biće održana u petak 1. decembra od 19 sati u sali Doma kulture. Ove godine, pored zapaženih uspeha učenika, usavršavanja nastave, rađeno je i na infrastrukturi. Pored nove biblioteke, ovih dana počeli su i radovi na rekonstrukciji fiskulturne sale, a na proleće krenuće se i sa rekonstrukcijom dvorišta. U toku su radovi, od petka se već radi fiskulturna sala postojeća. Radi se njena adaptacija u kompletu. Sredstva su iz UNDP-a. Sala će biti u potpunosti rekonstruisana. Radovi iznose negde oko 7 miliona. Što se tiče dvorišta, javna nabavka je prošla. Čeka se samo lepo vreme. Pretpostavljam, na proleće odmah će se krenuti i sa njegovim uređenjem. Osnovna škola Dušan Radović je jedna od 4 škole u Pirotu koja od ove školske godine u okviru projekta javno-privatnog partnerstva dobila nov način grejanja na biomasu.